Društvo osoba s tjelesnim invaliditetom Pazin sutra organizira humanitarni koncert. Koncert će se održati u spomen domu Pazin s početkom u 19 sati, a sva prikupljena sredstva potrošit će se za kupnju liftera i ostalih medicinskih pomagala. Što nas očekuje na koncertu, kazao nam je predsjednik društva. Na samom koncertu nastupaju Iva Gortan, Nina Janja Fakin, Vanessa Jakac, Mirko Cetinski, Serđo Valić, Serđo Pavat, Branka Ivić Matijašić, domski bend Motovun, voditelj i gost Kešajeta. Prije samog koncerta publiku, odnosno goste koji će doći i gledatelje, zabavljati će limena glazba Pazin. Cijena ulaznice je 40 kuna i kažem još jedan put, sva sredstva koja se prekupe od prodaje ulaznica bit će iskorištena za nabavku medicinskih pomagala. Ja bih pozvao sve koji mogu, nek se odazovu u humanitarnoj akciji i neka dođu na naš koncert. Ujedno bih zahvalio svima koji su na bilo koji način pripomogli organizaciji ovog koncerta, a posebno našim sponzorima koje evo. Još jedan put velika im hvala jer nas stvarno nas prate već godinama, tako da ne možemo reći nego veliko hvala jer imaju jako veliko srce.